Saga, ugovor o kupovini robne kuće Boska čini se uskoro će biti rješen. Ovo je danas potvrdio i načelnik Centra javne bezbjednosti Banja Luka, Boško Panđa, koji je novinarima saopštio da su pripadnici Centra podnijeli izvještaj okružnom tužilaštvu protiv lica čiji su inicijali IJJ zbog osnova sumnje da je uništio ili falsifikovao ugovor o kupoprodaji proda i akcija robne kuće Boska. Policijski službenici sektora krimičke policije Centra javne bezbjednosti Banja Luka dana 22. 2015. godine podnijeli su izvješta o okružnom tužilaštvu Banja Luka protiv navedenog lica za kojeg je utvrđeno da postoje osnovi sumnje da je obavljajući poslove službenog lica u Ministarstvu trgovine i turizma u vremenskom periodu od 17.9.2012. godine do 14.3.2013. godine uništio ili prikrio službenu ispravu ugovor o prodaji akcija robne kuće Boska AD Banja Luka. Panđa je poručio da je za ova izvještaja ima dovoljno dokaza koji čine osnov sumnje da je navedeno lice počinilo dijelo kojemu se stavlja na teret. Ugovor o kupovini Boske je između vlade Republike Srpske i konzorcijuma pravnih lica za ekstra grupa Beograd i Delta Real Estate Beogradi predstavlja arhivski akt vlade sa odredbama koje utvrđuju obaveznu povjerljivost, precizirao je Panđa. Prema njegovim riječima, za sve mjere i radnje u ovom predmetu nadležno je okružno tužilaštvo Banja Luka.